Francuski predsjednik Emmanuel Macron simbolično je morao da prizna porazu u diplomatskom okršaju sa Australijom i odlučio je da vrati ambasadora svoje zemlje u Kanberu. Macron je ljutito prošlog meseca povukao ambasadore Francuske iz Australije i SAD-a nakon što su australijske vlasti odustale od ugovora o kupovini francuskih podmonica vrednih 65 milijardi dolara. Australija je odlučila da odustane od francuskih podmonica i napravi pomorski savez sa Sjedinjenim državama i Velikom Britanijom. Zvanična Kanbera je najavila kupovinu američkih podmonica na nuklearni pogon kako bi se s novim saveznicima suprotstavilo dominaciji Kine u Aziji. Nakon što je zvanični Paris taj potez Australije nazvao zabijanjem noža u leđa, Macron je bio toliko besan da je odbijao da odgovori na telefonske pozive australijskog premijera Scotta Morrisona, a na zatvorena vrata u Parizu je naišao i australijski ministar trgovine. Sukop se preneo i na nivo Evropske unije, koja je prošle nedelje prekinula pregovore o trgovinskom sporazumu sa Australijom. BBC napominje da su Francuska i Australija sporazum o podmonicama postigle 2016.